Imate ovdje kirajet Ibnu Amira i Hamze i Kesaija koji su učili وَمَا اللَّهُ بِغَافِلِنَ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Allah motri na ono što vi radite. Pa bi u ovome slučaju bilo obraćanje kome? Umetu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, bilo bi obraćanje, jel tako, umetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i u ovome je isto tako ovaj prijetnja onima koji čine ružna djela. Allah motri, ovo je obavijest nama. Allah se obavještava da motri, da zna šta mi radimo. Ali u tome taj ovaj način, ta stilistika kojom je izraženo ovo, ukazuje da postoji, znači, i prijetnja za onoga ko čini šta. Nevaljala, znači, nevaljala djela. Pa neće vam koristiti, o ummete Muhammedov, sallallahu ala rasulillah, to što ste najbolji ummet, ako vaša djela ne budu bila šta. Dobra. U protivnom ne bi uzvišen Allah spomnio naša djela, je li tako? Dovoljno je to što ste sledbenici poslanika i kazali ste la ilaha illallah i ništa vam više ne treba od toga. Kako ne? Treba vam djela, treba da potvrdite to, znači, što ste kazali, da to praktično, znači, potvrdite u svome životu.